Gradska uprava Pirot finansira 4 radnika do kraja jula. Preko filijale Nacionalne službe za zapošljavanje u Pirotu kroz javne radove uposlena su 3 radnika koje će raditi do kraja septembra. Javni radovi su lice su angažovano od 1.6. i bukvalno rade do 31.7. ta 4 lica. Ukupno su iz gradske uprave angažovano na tom projektu za regionalnu deponiju 335.000 dinara i negde oko 40.000 dinara za troškove sprovođenja javnih radova, materijalne troškove, da li su troškovi HTZ opreme i slično u tom delu. U drugom konkursu Nacionalne službe za zapošljavanje, gde smo dobili, jer regionalna deponija je potpisala ugovor i dobila je 3 lice, tu su angažovana negde oko 448.000 dinara za isplatu zarade licima i negde oko 6.000 dinara za pokrivanje troškova. Oni rade na uređenju regionalne deponije, divljih deponija i javnih površina u gradu, rekao je direktor deponije Nebojša Ivanov. Moja ocena je da jedan takav projekat je vrlo koristan. Koristan je iz 2 razloga, pošto su to teže zapošljive kategorije lica, socijalno ugroženi i sve ostalo što ih dovodi, da kažem, uslovno rečeno ili bukvalno rečeno u jednom neravnom položaju prilikom pronalaženja posla, tako da njih u jednom vremenskom periodu tokom godine nalaze svoje zapošljavanje, svoju egzistenciju. Korisno je i za korist benefitima i korisnici tih javnih radova kao grad Pirot i regionalne deponije. Ivanov dodaje da će od ponedeljka angažovana lica raditi na uređenju keja od železničkog mosta do Poljske Ražane.